Udesu koji se juče ujutro oko 9 časova i 15 minuta dogodio u ulici Jaše Ignjatovića na Podbari, teško je povređen Novosađanin SN, rođen 1950. godine. U saobraćajnoj nezgodi je povređen muškarac star 66 godina. On je zadobio teške telesne povrede, zbrinut je na licu mesta i prevezen na reanimaciju urgentnog centra. Sa višestrukim telesnim povredama on se trenutno nalazi u poluintenzivnoj jedinici urgentnog centra i za sada mu je stanje stabilno, saznajemo u toj ustanovi. Prema nezvaničnim informacijama do nesreće je došlo kada je SN vozeći motocikl sa prikolicom podleteo pod kamion.